Na tradicionalnom novogodišnjem prijemu kojim Ekonomski fakultet obeležava završetak poslovne godine, okupili su se poslovni partneri, kolege iz Tetova, predstavnici Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, lokalnih samouprava Subotice, Kanjiže i gradonačelnici više vojvođanskih gradova, te predstavnici privrede i finansijskih institucija, sa kojima ova visokoobrazovna institucija neguje višegodišnju poslovnu saradnju. Po rečima dekana Ekonomskog fakulteta profesor dr. Nenada Vunjaka, 2013. godina je bila uspešna godina za ovu visokoobrazovnu instituciju. Pa evo, iza nas je 2013. godina, još nekoliko dana pa ćemo završiti taj poslovni deo i evo je mogu da kažem da je ta godina bez razlike na probleme koji su prisutni globalne i tako dalje opšte u društvu bila dosta uspešna. Mi smo na početku 2013. godine otvorili 12 kabineta u Novom Sadu i na taj način smo stvorili uslov da 24 profesora i saradnika mogu da održavaju konsultacije redovno sa studentima. Održali smo jedan veliki simpozij u aprilu da je bilo predstavnika iz 14 zemalja iz bivše Jugoslavije i šireg okruženja, računajući Omsk, računajući Wuhan, računajući Portland iz Amerike i ove naše okolne zemlje. Zatim, imali smo jednu dobru upisnu politiku, jer smo upisali negde oko 800 studenata na osnovne studije i oko 350 studenata na master studije, bez razlike što je manji broj dece. Napravili smo dobru saradnju sa školama u Vojvodini u smislu da prezentiramo ono što mi nudimo, ne kritikujući i ne osvrćući se na bilo koga ko nam je uslovom konkurencija. Potpisali smo nekih otprilike 16 sporazuma sa novim firmama u 2013. godini, tako da imamo sa potpisana 41 sporazuma sa firmama u vezi poslovne saradnje. Održano je nekih desetak predavanja po pojedinim oblastima iz marketinga, finansija, agrara, menadžmenta u letnjem semestru ove godine od eksperata iz tih firmi. Negde oko 106 studenata je bilo na dobrovoljnoj praksi, dvonedeljnoj, u 21 firmi. I da kažem, pri kraju je dobijanje akreditacije, jer je pre jedno otprilike 3 nedelje bila akreditaciona komisija u poseti, nikakvih primedbi nije bilo i mi očekujemo dobiti akreditaciju za novih 5 godina, 8 studijskih programa su u igri, na osnovnim 8 studijskih programa na master studijama, upisali smo 12 studenata na doktorskim studijama, to smo i objavili, tako da smo krenuli s tim putem i izuzetno uspešno smo odradili posao u Bujanovcu, tamo imamo na odeljenju oko 250 studenata, pola studenta srpske nacionalnosti, pola albanske i 5 studenata romske nacionalnosti. Nastava se izvodi redovno, blizu smo da se počne gradnja u narednoj godini odelenja, zgrade odelenja našeg, gde bi nosioci, ajde da kažem, te investicije bili američka ambasada, evropski deo progresa jedne firme, takođe američko-evropske, naše ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koordinaciono telo i ja se nadam da ćemo iduće godine u jesen, jel, negdje u oktobru mesecu otvoriti, da kažem, našu zgradu tog odeljenja. Bez ikakvih problema radimo taj deo dole posla. Mislim da smo uspjeli u implementaciji studenata, što se već pokazuje i kroz praksu. I evo, to bi nekako bili najvažniji trenuci u prošloj godini. U narednoj godini 2014. pored te zgrade, mi očekujemo da ćemo imati veći broj projekata i očekujemo s ovim datumom da ćemo imati predpristupnim projektima i fondovima. Očekujemo primjenu novog nastavnog plana koji je sada akreditovan, gde smo napravili neki retuš, znači neke predmete prilagodili praksi i praktičnim pitanjima. Očekujemo da će se udvostručiti broj studenata koji će ići na praksu, da ćemo jedno, još barem dvadesetak firmi i institucije u Vojvodini potpisati sporazum u prvom redu u Vojvodini.
i eto očekujemo da ćemo bez razlike na sve teškoće izvršiti te zadatke u 2014. godini. Ja bih se zahvalio sredstvima informisanja na jednom korektnom izjašnjavanju, na svakom pozivu koji smo uputili. Kad je to bila neka aktivnost u Subotici, vi ste bili prisutni, kad je u Novom Sadu također su prisutni, bila sredstva informisanja i mislim da je to ovako jedan dobar odnos saradnje i ja želim da to nastavimo i u narednoj poslovnoj godini i kad god budemo neki skup ozbiljan, bit ćete pozvani. Zaboravio sam da kažem da ćemo imati također jedan veliki naučni skup u maju mjesecu naredne godine na temu integracione procese u funkciji konkurentnosti i ekonomske efikasnosti, da očekujemo iz jedno 15 zemalja autore i mislim da ćemo dati odgovore neka pitanja. Iduće godine ćemo imati negdje u maju i promociju monografije zajedno koje smo napravili sa fakultetom u Omsku u vezi finansijske krize, gdje naši pet autora, profesora i njihovi pet zajednički objavili tekstove na srpskom, ruskom i na engleskom jeziku. I taj oblik saradnje se dalje nastavlja. Godina je bila izuzetno teška. U omeđenim uslovima Ekonomski fakultet, kako je već dekan i rekao, učinio je sve da u obrazovanju ispratimo, ispoštujemo sve standarde bolonjskog procesa i na tržištu srednjoškolskog obrazovanja mi smo uspjeli da prikupimo i upišemo nekih 800 studenta. Od toga značajan deo je na budžetu, 400 na prvoj godini, a na prvoj godini master studija 150, što je značajan potencijal za one porodice, za one studente koji ne mogu da isfinansiraju te troškove koji su, kako god mi to i rekli, visoki i značajno opterećuju budžete porodica. Mi, što se tiče Ekonomskog fakulteta, ćemo učiniti, kao što smo i do sada činili, sve da nivo kvaliteta nastave, vežbi, svega onoga što naš nastavnički asistentski kadar daje, da ostane na istom nivou, bez obzira kako se najavlje da u narodnoj godini će zbog restriktivnih mera koje se predviđaju za javne, državne i druge institucije, neće umanjiti onaj kvalitet koji ćemo mi dati.